U Kutlovu su na prvi polufinalni susret došli takmičari sela koji su sa sobom poveli brojne navijače, a tokom takmičenja bilo je burnih reakcija publike i žestoko navijanje. Iako seljani tvrde da je važno učestvovati i manje važno pobediti, svi su nastojali da se plasiraju u finale. Svako selo priželjkivalo je pobedu, a takmičarske discipline, brzo pletenje, ispijanje soka, pikado, krunjenje kukuruza i kviz znanja omogućile su različito bodovanje, tako da je do kraja ovih susreta bilo mnogo neizvesnosti. Atmosfera je kao i uvek odlična. Očekujemo prolaz u polufinale i da osvojimo, naravno, da pokušamo da osvojimo i ovogodišnje zimske šumadijske zimske igre. Pripremili smo se, očekujemo da će biti kao prošli put okej druženje, a što se tiče pobede, vidjet ćemo. Naravno, svi se nadaju i očekuju da prođu i ja mislim da su kompletno svi takmičari, svih ekipa spremni i ja mislim da zabavno može da krene. I prvenstveno nam je najbitnije da bude dobra atmosfera, dobro druženje, ko bude bolji taj će da pobedi. Predstavnici Odeljenja za poljoprivredu propratili su i ovaj susret sa velikom pažnjom. Veliko finale je u pripremi, a bit će održano 1. aprila u sportskoj hali Park. Grad je pripremio vredne nagrade, a svakako neće izostati ni dobra zabava i druženje finalista. Posle 8 sedmica, ovogodišnji peti po redu ciklus ulazi u treću završnu fazu. Ostali su samo najbolji, rekao bih, osmorica veličanstvenih. U velikom finalu ima mjesta samo za polovinu njih, pa neka tako i bude, neka najbolji se plasiraju u finale, a onima koji ne budu imali dovoljno sreće večeras i naredne nedelje, više sreće u šestom ciklusu. Do finala je ostao još jedan polufinalni susret koji će biti održan u Domu kulture u Rekovcu u četvrtak 21. marta od 17 časova, kada će ulogu domaćina imati osim Rekovačke opštine i selo Županjevac. U Rekovcu će sa njima snage odmeriti i takmičari iz Čumića, Donje Savante i Gruže, a prva dva sela sa najviše osvojenih poena pridružit će se Resniku i Dobrači u finalu.